U današnjem videoradu predstavljam novi iranski protivvazduhoplovni i protivraketni sistem Arman. Naime, Iranska revolucionarna garda, poznatiji kao Pasdarani, zajedno sa iranskom protivvazduhoplovnom odbranom, promovisali su novi raketni sistem zemlja-vazduh, namenjenih za protivvazduhoplovnu odbranu kao i protivraketnu odbranu, odnosno presretanje balističkih raketa. Promocija ovog novog sistema protivvazduhoplovne odbrane i protivraketne odbrane je održana juče u prisustvu iranskog ministra odbrane. O iranskim sistemima protivvazduhoplovne odbrane se u javnosti zna vrlo malo, a ono što je do danas poznato raketnom sistemu protivvazduhoplovne odbrane Arman je da osmatračko-akvizicijski radar ovog sistema može da otkrije do 24 cilja na udaljenosti od 180 km i istovremeno da nišani 6 do 12 ciljeva za manje od 20 sekundi, a od tipova na koje dejstvuje su strateški bombarderi i balističke rakete kratkog dometa, kao i krstareće rakete i strateške izviđačke bespilotne letelice. Od ostalih poznatih taktičko-tehničkih karakteristika za ovaj raketni sistem su da ima domet po daljini 120 km, ali se ne navodi za koji tip cilja u vazduhu. Nišanski radar otkriva ciljeve na daljini do 160 km, dok je maksimalna visina gađanja cilja u vazduhu do 27 km. Vreme prevođenja ovog sistema protivvazduhoplovne i protivraketne odbrane iz Marševskog u borbeni položaj je 3 minuta, što je na nivou novih sistema protivvazduhoplovne odbrane danas, koji se mogu naći na svetskom tržištu naoružanja. Sa prikazanog video snimka se može zaključiti da se radi o vrlo mobilnom i kompaktnom raketnom sistemu, što znači da ima mogućnost primjene taktike pucaj i beži, a pošto su i lanser raketa i multifunkcionalni radar na samom vozilu, znači da može dejstvovati kao samostalno samohodno lanserno oruđe ili u sastavu baterije u kojem se nalazi veći osmatračko-akvizicijski radar za pretragu vazdušnog prostora. Prema iranskoj novinskoj agenciji IRNA, raketni sistem protivvazduhoplovne i protivraketne odbrane Arman je opremljen raketama domaće proizvodnje Sajed-3 i razvijen je u dve verzije, jedna koja je opremljena raketama sa poluaktivnim radarskim navođenjem, a druga sa raketama sa aktivnim radarskim navođenjem i, kako navodi iz Teherana, sposoban je da ispaljuje istovremeno i jedne i druge rakete zavisno od uslova i od cilja koji se gađa. Po meni, jedina mana koju mogu da uočim sa prikazanog snimka je što ovo samohodno lansirno oruđe nema 4, već 3 lansirne cevi, jer je praksa da se na uočeni cilj ispaljuju po dve rakete kako bi se osigurao siguran pogodak cilja koji je nanišanjen. Pošto Srbija ima dobre bilateralne odnose sa Iranom, moglo bi se uzeti u razmatranje ovaj novi iranski sistem protivvazduhoplovne i protivraketne odbrane, koji nedostaje u zaštiti vazdušnog prostora Srbije, jer pored diviziona raketnog sistema PVO-FK3, u Kini nije kupljen i moćniji FD-2000, koji ima i protivraketnu funkciju. Sve o sistemima protivvazduhoplovne i protivraketne odbrane koje je Kina ponudila za opremanje vojske Srbije na poslednjem sajmu naoružanja i vojne opreme Partner, možete pogledati klikom na prikazanu ikonicu.